سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إذ مستلفنا حديثا زادني شو اسمه قولي بلا تيمة بيزن prihvatanje, primanje haber vahida ili ahbaru ahad, odnosno hadisa koji nisu na stepen mutavatir i detaljno smo govorili sa strane prihvatanja u akidi. Zbog toga što je Ibn Hadžer ovdje zauzeo stav na čemu su i, inače učenjaci Ahl Kelama ili učenjaci iz Sulfika, a to je da haber vahid, odnosno hadis koji nisu mutevatir, kako on ove ovdje, kaže fiha ma yufidu ilma nadari bil qarain al muhtar. Kaže ti hadisa, misli se na one tri skupine minimum mutevatira, znači mešhur, aziz i garib, one tri vrste hadisa, kažu da oni ukazuju na znanje teoretsko, bil qarain, uz dokaze, dodatne indicije, ala muhtar, kaže, po izabranom stavu. Pa smo komentarisali taj njegov stav i spomenuli da je izabrano mišljenje, ono na čemu je većina učenjaka suneta, a to je kompletna tema što smo prošli put pričali. Nakon ovoga dolazi nam detalji. Detalji govora o hadisima, vrstama hadisa, odnosno prvo, standardno je u knjigama Mustalah od hadisa da se govori, prvo se počne od vjerodostojnog hadisa, sahih hadis, da se govori o njemu, njegovim šartovima, a onda se govori o ostalim vrstama hadisa, shodno koliko ili koji šart se naruši od šartova vjerodostojnog hadisa. Ja se ne šam da li smo govorili prošli put, odnosno uopće narednim predavanjima, vezano za garib hadis, za koje smo rekli da je to hadis, to na treća vrsta hadisa ahad, hadisa koji nismo te vratili, a to je hadis koji kaže jenferidu bihi bi rivajati ravin vahid, odnosno da se jedna ravija izdvoji sa tim hadisom u bilo kojoj generaciji od generacija ravija. Pa tako da se tretira, imaju tu dvije vrste hadisa garib. Garib znači inače stranac, nešto neobično strano ili stranac, pa tako i odgovara ovoj vrsti hadisa. Stran, odnosno, prenosi se u samo jednom rivajetu od jednog ravija, obično najpoznatiji garib hadisi su oni koji se prenose od jednog ashaba, a to je takozvani garib mutlak, apsolutni garib, znači u asl seneda, od početka seneda, a to je od ashaba. Da jedan ashab jedini prenosi neki hadis, tekst hadisa. A onda u daljim generacijama može se desiti da ima više, u svakoj generaciji da ima više ravija. Ova vrsta hadisa, garib hadis, a druga naravno vrsta, garib nisbi, garib djelimični garib hadis, a to je u stvari da prenosi više ashaba taj hadis u osnovi, ili tabijina i tako dalje, međutim unutar lanca prenosilaca ima na jednom mjestu gdje se izdvoji da taj hadis prenosi samo jedan ravija. Što je malo blaži problem kod tog hadisa u odnosu na onog koji se prenosi samo jednog ashaba. Međutim, i u toj vrsti hadisa, garib hadisa, imamo hadisa koji su naveli Buhari, Muslim, svoja dva sahiha. Od najpoznatiji garib hadisa su prvi i zadnji hadis u Buharinom sahihu. Prvi hadis u Buharinom sahihu je innamal a'malu binnijat od Omara radijallahu anhu. Zaista se dijela vrednuju prema ili sprem nijeta. A zadnji hadis je onaj kelimetani hafifetani ala lisan saqilatani ala mizan, poznat onaj hadis. Dvije riječi, lahke na jeziku, teške na mizanu. A koje su to riječi? U stvari zikrija. Koje riječi, subhanallahi, subhanallahi, bihamdi, subhanallahi, bihamdi.
I taj hadis, to je zadnji hadis koji Buhari navio u svom sahihu, oba hadisa su garib. Zato što se oba hadisa prenosi, ovaj zadnji se prenosi od Ebu Hureyre, jedinog Ebu Hureyre prenosi od ashaba. Dok ovaj prvi hadis, inam el amal bin nijat, prenosi ga jedino Omer od ashaba. A zanimljivo za ovaj hadis, također njega imamo 40 nevevih hadisa, vjerojatno ste analizirali i učili, da ovaj hadis, on, znači, on je garib u četiri generacije. Iako je hadis mutefeku na lihi. Znači, prenosi ga Omer od ashaba, Omer radi Allahu. Pa onda od starijih tabina prenosi ga Alqam ibn Waqas, Lejthi. Pa onda od srednjih tabina Muhammed ibn Rahim, Tejmi. Pa onda nakon njega Jahaj ibn Sa'id Ansari. Znači, u četiri generacije se prenosi samo od jednog ravije. I potom je ovaj hadis poznat. Dobro, uglavnom ovo ponavljam, nisam siguran da smo to spomenuli, ovaj garib hadis. S tim da ovaj garib hadis, taj nisbi, on se može vraćati na određenu zemlju, da je u određenom mjestu, samo u tom mjestu spomenu taj hadis, ne spominje se u drugim mjestima, islamskim krajima, zemljama. Znači, ne mora biti vezan samo za jednu gravi, može biti vezan za jedno mjesto, sredinu gdje živi muslimani. Dobro, od poznatih knjiga, imam poznatih knjiga vezan od garib hadisa, to je knjiga, Muadžem od Taberanija, Eusad i Sagir, Muadžem inače znači kao rječnik, Taberani je napisao ove dvije knjige baš sa ciljem da izdvoji u njima te neobične hadise, garib hadise, koji su došli u jednom rivajetu. Tako kada u osnovi kažemo za neki hadis da ga bilježi Taberani svome Muadžemu, a niko drugi ga ne bilježi, odmah znaje da je taj hadis problem. U osnovi odmah ima problema. Zašto? Znači, jer ta zbirka hadisa jest napisana da bi se sakupili hadisi koji nisu poznati, koji su došli samo u jednom lancu prenosilaca. Dobro. Nakon ovoga dolazi nam sljedeće što spomenuo. Čini se spominjali tako Ibn Hadžer, on kada Ibn Hadžer kaže da Haber Vahid ili Hadis Ahad, odno hadis koji nisu mutevatir, da oni ukazuju na teoretsko znanje uz karaj znači indicije, dokaze, određene sporedne. Čim se smo naveli neki stvar koji vam navodi, od tih dokaza, indicija, recimo da je hadis, da su ga zabilježili Buhari, Muslim, Sahih, Hadis, i tamo slično. Mada njegovo mišljenje ovdje, njegovo mišljenje po ovom pitanju, Laza najbolje Ibn Hadžer je ovdje promašio, diže ono čemu je Ehlusunna vel Džemaa po pitanju Haber Vahida. Dobro. A onda Ibn Hadžer ide sa definicijom sahih hadisa. I to je ono što imam namjeru večeras da govorimo. S tim da, samo da pomenim, znači, ako neko rekao, pa dobro, jel to znači da svi hadisi koji su Haber Vahid, koji nisu mutevatir, ukazuju na sigurno znanje u ono što u njima preneseno. Može se za hadise, to su učenjaci ukazali, za neke hadise, oko kojih ima razilaženje oko njihove vjerodostojnosti. Znači, skupina učenjaka smatra da je vjerodostojan ili na osnovu više rivajeta ili u osnovi da je hadis dobar i tome slično, dok druga skupina učenjaka smatra da je hadis slab. U stvari, ti hadisu jesu problem po pitanju rada po tim hadisma, odnosno zbog tih hadisa iduće veliko razilaženje oko određenih mesela. Oni koji radi po hadisma u kojima ima slabosti ili tretiraju da se diže na stepen privativih hadisa ili smatraju da nema vjerodostojnijih hadisa u tom pogledu od toga pa po njemu radi, što je poznato u četiri mezeba. Sa četiri mezeba imaju taj stav da je bolje raditi po slabom hadisu, naravno s određenim šartom. Bolje raditi po slabom hadisu, mimo Hanefi se tu izbojila, nego raditi po mišljenju učenjaka ili po kijasu i tome slično. Dobro, uglavnom znači za hadise oko čije vjerodostojnosti ima razilaženje ili svi, da dođu hadisi, skoro svi rivajetima su slabi, a neki učenjaci na osnovu više rivajeta koji podupiru jedne druge dižu na stepen privativnog hadisa, za te hadise možemo reći da oni ne ukazuju
da ne ukazuju na sigurno znanje, na pouzdano znanje, ni na teoretsko znanje, nego može se reći da, ovaj, da oni koji radi po tim hadisima, kod koji je prevagnuo mišljenje da su vjerodostojni, za njih može znači da je to zan, odnosno pretpostavka, odnosno prevlađuje mišljenje da su ispravni vjerodostojni, može raditi po njima. Dok drugi učenjaci koji smatraju da su slabi, da se ne treba raditi po njima, znači ta, to mišljenje samo čini taj, taj hadis, čini ga slabijim i nepouzdanijim i nije sigurno znanje. Znači, za takvu vrstu hadisa možemo reći da, naravno, za slabe je jasno kod nas, za slabe hadise da, da one ne ukazuju na znanje da, i da nije obavezan rad po njima. Jel. Govorim ovdje profesima halala i harama, ne u fadale, ne u dobrim djelima, jel. Onom što postiče na dobra djela. Dobro, da krenimo ovdje sa definicijom vjerodostojnog hadisa. Kaže Ibn Hadžer, haberu l'ahad binakli adlin, kaže haberu ahid, haberu ahad, a to su ovi hadisi mimo mutevatira, mislim, oni tri kategorije, mešhur, aziz i garib. Od muslima treba zapaz za sva vremena, znači mešhur hadis je koji se prenosi najmanje u jednom lancu prenosilaca u tri rivajeta različita i više od toga sve dok ne stigne stepen mutevatira. Haber mešhur koji se prenosi, odnosno hadis mešhur koji se prenosi u najmanje jednoj generaciji u dva rivajeta i haber, odnosno hadis garib, a to je hadis u koji makar u jednoj generaciji mora se prenosi u jednom lancu prenosilaca, u jednog ravije. Znači, s tim terminom muslima treba da zapamti, da završi, jer često se može desiti u praksi da se neki hadis okarakteriše ovim nazivom. Ako ga osoba ne razumije, onda ima problem oko poimanja uopće konkretne mesele i razloga njenog tumačenja i snage mišljenja, oni koji rade po tom hadisu i tako dalje. Dobro, uglavnom kažem nađe, znači, haber ahad, znači ovi hadisi koji su mešhur, aziz i garib, kažu ti hadisi binakli adil. Sad nabraju ovdje šartove. Kaže, ako se prenesu binakli abdin, adlin, pardon, ako se prenesu od pouzdanog, odnosno pravidnog ravije, tam je dobt, tam je dobt, znači potpunom pouzdanošću. Kaže, mutesilu sened, da je lanac prenosilaca spojen, gajru mu'allal, da nema illa, illa je skrivena mahana, wala šadin, niti ima određene anomalije. Što zvuk pasićom, šta to znači? Anomalija hadijska. Kaže, vahuva sahihun li dhatihi. Kaže, to je hadis vjerodostojan sam po sebi. Time on navio u stvari ovdje šartove vjerodostojnog hadisa. Šartove vjerodostojnog hadisa njih je navio, i vidjet ćemo onda kad se koji šart narušava od šartova vjerodostojnog hadisa, onda dolaze oni ostali dijelovi hadisa, vrste hadisa. Da ih još jednom spomenemo, znači spomenut ćemo te šartove. Znači ovdje on spomenuo, znači hadis vjerodostojan sam po sebi li dhatihi, koji ispunio bi pet šartova. Spomenut ćemo i pojasnit ćemo još pet šartova, vrlo su bitni. Prije toga da navedem, naravno, da vjerodostojan hadis, odnosno prihvaćen hadis kod učenjaka, svejedno hadisa ili usul fiqha ili faqiha, on ima više vrsta. Imamo, znači, imamo sahih li dhatihi, vjerodostojan sam po sebi. Sahih li gajrihi, vjerodostojan na osnovu drugih rivajeta, odnosno više rivajeta, mnoštvo rivajeta. Znači, nema ni jedan da je sam po sebi vjerodostojan. A onda imamo Hasan hadis, dobar hadis, i on je prihvatljiv, i po njemu se radi. Znači, imamo onda Hasan li dhatihi, dobar hadis, sam po sebi, a onda imamo Hasan li gajrihi, dobar hadis, na osnovu drugih rivajeta. I ovo je najslabiji stepen prihvatljivog hadisa, a to je Hasan li gajrihi, Hasan hadis na osnovu drugih rivajeta. Glavno što će učenjaci prihvatljivi hadise dijeli ove četiri kategorije. Znači, vjerodostojan sam po sebi, vjerodostojan na osnovu drugih rivajeta, dobar sam po sebi i dobar na osnovu drugih rivajeta. Mi sad znači obrađujemo ovdje ovu prvu vrstu, najvjerodostojniji hadis. Znači, on mora da ispuni pet šartova ovdje koji su spomenuti. Uglavnom, ovo što je Ibn Hadžer spomenuo, to je ispravno mišljenje i opće prihvaćeno mišljenje kod učenjaka hadisa, kod imama hadisa.
neki učenjaci koji su pisali ovoj temi možda drugim se riječima izraze, ali prilike se svodi na ono isto. Ili neki od ovih šartova na drugačiji način protumači ili ne spomenu, ali se podrazumijeva u nekom daljem tekstu da pišu o njem. Tako da se ne zabavljamo time, znači ovo je opće prihvaćeno ovdje što navio Nađer, da vjerodostojan hadis mora ispuniti ovih pet šartova, da bi bio vjerodostojan hadis. Prvi šart, i on je najbitniji, iako je Nađer ovdje spomenuo, kao treći, a to je mutesile sene, da je lanac prenosilaca hadisa, da je spojen. Znači prvi je šart, znači da ljudi, ravije koji prenose hadis, da je lanas ravija spojen. Šta znači spojen? Da je svaki ravija čuo hadis od svoga šeha. A onda da je njegov šeh čuo taj isti hadis od svoga šeha. I sve tako do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To znači da je hadis mutesilu sened, spojenog seneda, spojenog lanca prenosilaca. E tu sad imamo, znači, vidjet ćemo poslije, kad nam dolaze oni dijelovi slabih hadisa, vidjet ćemo tu, znači, može se desiti da su dvojica ravija živjeli isto vrijeme, mogli su se srest, ali nije potvrđeno da su se sreli. Znači, kad dvojica ravija, jedan od drugog, znači, prenose ili ne prenose hadise, onda ako živi u različitim mjestima, zna se jesu se sreli i nisu se sreli. Recimo, ovaj živi u Šamu, ovaj živi u, recimo, u Hidžazu, u Mekke Medini. I zna se za ovog jednog da nije nikad putao u Šam. Misli se danas u Palestinu ili Siriju, Levant. I ne zna se da su se sreli, a jedan od drugog prenose hadis. To odmah problem je. Naravno, sve su ove stvari učenjaci utvrdili, učenjaci hadisa i mami hadisa. Znači, ono na doktorski način detalje ispitali, utvrdili. Znači, ovdje imamo mnoštvo solucija, kad kažemo spojen lanac prenosilaca. Da, znači, dvojica ravija, da žive u istom mjestu, međutim, nije niko spomenuo od onih koji zna, od njihovih učenika koji je pisao njihovo stanje, da su se sreli. Da su došli jedan drugo na predavanje, jedan drugo uzeli hadise, prenijeli i tako dalje. Nije bitno ko je stariji od njih. A onda imamo drugo ravija koji je živio isto vrijeme i potvrđeno da su se sreli. Sad, znači, i tu imamo sad tu, i tu utječe na snagu i vjerodostojnost hadisa. Pa recimo, od poznatih šartova imama Buharije, da bi vrstio neki hadis da u njegovom sahihu da je vjerodostojan, da je bio šart da će ravija da je potvrđeno preneseno od drugih koji pisuju tog raviju, da je sreo svoga, da je išao kod tog šeha da je prenio od njega hadis, da se sreo sa njim, znači, da je išao kod njega na njegove predavanje halke i uzeo od njega hadis. Dok je imam muslim na blažim šartu. Kod imama muslima je dovoljno da se dvojica ravija mogli, imali mogućnost da se sretnu. Znači, živjeli su, znači, godinama u istom vremenu, generacije otprilike iste, neko mlađi, neko stariji, naravno, imali su mogućnost da se sretnu. Nije uslov da mora neko navesti da su se sreli. To je malo blaži šart nego kod imama Buharije. Ovo navodi samo radi fajde ovdje, naravno. Znači, ovo je prvi šart, da je lanac prenosilaca spojen u ovom kontekstu. Znači, ravija prenosi od svoga šeha, što znači da je bio kod njeg, sjedio kod njeg na halki, slušao taj hadis sa ciljem da ga čuje, da bi ga prenio dalje. Ima i tu detalja za čitanje, ko je koga čitao, da li izgovori hadesena, karajana i tako dalje. Ima tu mnoštvo detalja oko toga kako se prenosi. A sve to, naravno, onda govori o vrstama, kategorijama hadisa. Drugi šart koji ovdje spomenuo Nađer, on ga spomenuo na prvom mjestu, ga stavio, kaže binakli adlin. A to je da se prenese hadis, a to je šart je adaleta, šart pravednosti ravije. Šta se podrazumijeva pod pravednošću? Ovdje učenjaci hadisa, imame hadisa, imaju neobičnu definiciju po pitanju šta znači pravednost. Kod nas, u osnovu, znači to pravednost osoba da se drži praktiku i vjeru, našim riječima prevedena. Dok učenjaci drugačije tumače, kažu pravednost ravije je to, kaže, meleketun tahmilu insan ala mlazameti takva vol bude ana havarim ili morube. Kaže, meleke to je neka vrsta sposobnosti ili kudreta moći ili neke prirodne karakteristike osobine kojom se odlikuje čovjek. Kaže, koja drži insana na stepenu, kaže, da je, kaže, mulazim li takva,
da je znači onaj koji se opisuje da je bogobojazan. Što znači bogobojazan? Znači da se kloni zabranjenih djela i da izvršava vađive. Kloni zabranjenih djela misli od širka, od velikih grijeha i od novotarija. Izvršava vađive, znači vađive vjeri. Znači to je osnovna karakteristika. A druga kaže, bogodana havarijom ili morue, da je daleko od onog što narušava običaje, opće prihvaćene običaje muslimanskoj sredini. Čak to znači i tu uslovila. Znači ovdje, ovo ne ulazi u propise halala i harama, nego da ovo u stvari govori da se osoba ponaša normalno, prirodno. Da nije neki čudak, neki neobičan čovjek, neki svoj lik, kako bi to mi danas opisali. Znači osoba koja poštuje običaje sredine i mjesta i vremena u kojem živi. Ne ponaša se kao neko koji je, što kaže od nas, izašao iz vinkla malo, onaj, skrenuo. I to su učenjaci navodili, znači navodili su neke primjere. Ti primjeri ne ulaze u halal i haram, znači nešto ne priliči insanu, muslimanu, normalnom čovjeku da uradi nešto. Iako ne zadire direktno u halal i haram. Ne priliči u sredini, mjestu, vremenu u kojem živi, da uradi ono što tog vremena, što je u tom vremenu ružno i narušava znači, ljudski ugled i karakter. Jednog muslimana, naravno. A to zavisi od vremena do vremena. Sin, znači, ovo navodim zato što učenjaci tako navedu. Osnovna ovdje karakteristika adaleta, pravednost je to, znači da je osoba, znači, bogobojazna. Kloni se harama, u što ulaze veliki grijesi, širk, veliki i mali, naravno, i novotarije. Izvršava vađbe. To je osnovni šart adaleta, pravednosti ravije. Naravno, učenjaci tu nema potrebe da navodi da je od šartova, naravno, tu da ravija, da bi bio od adla, odnosno da bi bio pravedan, da mora biti musliman, punoljetan i pametan. To se podrazumijeva, znači. Zato to ne navode ja. Jer ovo je viši stepen što se traži od njega. S tim da ovdje naglašavaju da ravija, ako je dok je bio mlad, dok je bio dijete, čuje hadis, tad ga čuo, a prenese ga kada bude punoljetan da se prihvata ono što je čuo u mladosti. A to misli se na sagir, kada je bio mal, misli se u godinama temjiza, znači od 6-7 godine, kad već počne da razaznaje svijet oko sebe. Ko što kod nas danas poznat, djeca idu u školu od 6-7 godine. Iz kog razloga? Zato što tad, znači, tek poimaju svijet oko sebe, mogu da shvate svijet oko sebe. A to su islamski pravnici još u davna vremena govorili, znači da tada dijete, znači da gledate mi znači razaznaje stvari, pravi razliku stvarima oko sebe. Znači može da uči, može da shvata. Naravno, ima djeci koja vrlo rano počinu da razaznaju stvari, ima druga koja vrlo kasno. Ali srednja vrijednost za većinu djece je za 7. ili 6. po većinu čunjaka 7. godina. Dobro. Znači, može u mladosti da čuje hadis, a da ga postane punoljetan da ga prenese. To je slučaj mnogih ashaba, pogotovo i mlađih ashaba, Abdullah ibn Abasa, Abdullah ibn Omera i tako dalje, Abdullah ibn Zubeira, koji su bili mlađi, pristupali, čuli određene stvari kad su bili u godinama mladosti, a kad su postali punoljetni, prenosili te stvari kad su čuli, to se prihvatali. To za ashabe, a onda da govorimo druge ravije također. Imamo ravija, veliki imama muhadisa, koji su kao djeca išli na halke Kur'ana, kod šehova, pristupali, slušali hadise, tako dalje, tek kad su postali punoljetni, prenosili su to što su čuli. Također, za osobu koja, on to učenjaci nazivaju tahammul, tahammul hadis fi sidar i tahammul hadis fil kufr. Znači, tahammul znači da se čuje hadis. Da se čuje hadis u mladosti, a kad postaneš punoljetan, preneseš ga, i da se čuje hadis u stanju kufra, dok si bio nevjernik. A kad primiš islam, onda preneseš to što si čuo u stanju kufra i prihvata se i u takvom stanju od kafira, od nevjernika. Dobro, znači to bi bio drugi šart. Treći šart, ovdje ga Nađer spomenuo pod rednim brojem 2, a to je tam i dapt, kako on kaže. Dapt znači pouzdanost. Dapt u stvari znači preciznost, pedantnost. Ta pouzdanost, dapt se vraća na dvije stvari. A to je daptu sadrin, u adaptu kitablin.
Daftu sadri znači preciznost, pouzdanost prsa, grudi, odnosno hifsa, pamćenja. Što znači da ravija treba da ima znači, jako dobro pouzdano pamćenje. Odnosno da mu se ne dešava prilikom njegovog pamćenja i prenosenja ono što je zapamtio, da mu se ne dešavaju određeni propusti. A to se zna ustanoviti, utvrditi. I čak su imami hadisa, znači oni koji se bavili takozvanim ilelima hadisa, skrivenim mahanodostacima hadisa i tako dalje, ili detaljno utvrdi stanje određeni ravija, utvrdi za određenu raviju da određene godine je prenosio da mu je hifz bio dobar. A nakon te godine nešto se dešlo u njegovom životu, ono što prenosi je nepoznano, pobrkao stvari, miješa stvari, priča stvari koje nije čuo, priča stvari koje je pomiješao između više hadisa, više rivajeta, lana se prenosa tako dalje. Što znači nešto se desno kod njega. I zato ima jedna česta ocjena za neke raviju, kaže htelata bi ahirihi, htelata bi ahirihi, znači pomiješali mu se hadisi pred kraj života. Zbog senilnosti, zbog starosti, zbog poremeća psihičkog, ovo nije bitno, nešto se desilo kod njega. Danas to kod nas kažu stres doživio, ne znam, objasniti neku razlog neke određene bolesti i tako, kaže stres doživio stres. Tako se mogu za njih reći. Uglavnom, došao u stanje da zna se tačno od kojeg vremena ono što prenosi od hadisa, da je to nepouzdano, da se kosi sa isti takvi hadisi, lanci se kosi sa onim drugim ravijom što prenosi. I na osnovu toga zna da nešto kod njih neki poremećaj desi. I onda se zna za tog ravija da od tada kad mu se to desilo, i to je ta preciznost da su znali veliki imami hadisa, od kad se desilo taj poremećaj, pa od tada što prenosi hadise da je nepouzdano, privatan se, slabi hadis. A prije toga što je prenio da je pouzdano. Narodno ravije koji su od njih prenijeli. Dobro, znači, to je prva vrsta pouzdanosti, dapta. A to je daptu sadr. Sadr misli se grudi, u stvari misli se na hifz, na pamćenje. Znači, da bude pouzdan u pamćenju, da ima jako snažno i pouzdano pamćenje. Drugo, kaže daptu kitabin, pouzdanost knjige. Kakve knjige? Knjige u kojoj piše hadise i iz koje prenosi hadise. Da čuva svoju knjigu, da vodi računa ono što piše i da čuva da njegova knjiga dođe u ruke nekog u čije ruke ne bi trebala doći. Ovo za njihovo vrijeme bio jedan jako bitan uslov i šart. Znači da se vodi računa o knjizi u kojoj se piše, upišu hadisi. I tu se znam dešava prekršaj, poremećaj. Da ne dođe u tuđe ruke. Recimo, dok danas drugačije zbog tehnološkog i tehničkog napretka i mogućnosti pisanja, bilježenja i tako dalje, isprava na koju s kojima se pomažemo. S tim da i u današnje vrijeme, ako bi rekli recimo danas da neko prenosi hadis, i danas bi to moglo desiti, jel? Da neko ti, da neko dođe do tvoje knjige, da neko uđe tvoje podatke u tvoj kompjuter, doda, oduzme i tome slično. O tome se radi, znači. Pouzdanost, preciznost knjige u kojoj je on zabilježio hadisa. Ako ne kaže kakva knjiga, zar nisu pamtili na pamet, jesu i pamtili na pamet i pisali. Imam Ahmed nije nikad prenosio hadise osim iz knjige. Kada dođe, ima znači halku, prenošenje hadisa i okupije se učenici, ravije koji prenose od njeg, on knjigu uzima i čita iz knjige hadisu koju je zapisao. I njegova je poznata izreka Hifzu Hawanu. Hifz je izdanik, hifz izda, odnosno pamćenje izda, pronevjeri, iznevjeri, ti se osloniš na njeg, a zna se desi, znači da te izda kad se najmanje nadaš u smislu da zaboraviš ili da dodaš nešto što nije od onog što si zapamtio i tome slično. Dobro, navešem ovdje primjeri nekih poremećaja, prekršaja po pitanju dabta, pouzdanosti knjige. Vidjet ćemo poslije da ovaj šart pouzdanosti, on je glavni razlog slabosti hadisa, odnosno da se spušta sa stepena sahih sam po sebi na stepen da je vjerodostojan na osnovu drugih rivajeta ili da je dobar sam po sebi ili dobar na osnovu drugih rivajeta zbog narušavanja ovog šarta.
se znači spušta na manji stepen. Zato je ovaj šart jako bitan. Dok zbog učaranja drugih šartova o kojima govorimo, hadis spada u slabe hadise. Znači, ovaj je šart presudni, ovaj treći šart koji govori o pouzdanosti. Pouzdanost, ono što se pamti, ono što se piše od hadisa. On je presudni oko toga da od onih hadisa koji se prihvataju, one četiri vrste, znači da se gravira hadis na kom stepenu, shodno koliko je ravija pouzdan. Od primjera ovog vezano za knjigu što smo rekli. Recimo da neki ravija, odnosno šejh koji prenosi hadise, da ne vodi računa toliko po pitanju svoje knjige ili knjige u kojima bilježi hadise i dade nekim od svojih učenika knjigu koji nisu pouzdani. Pa onda neki od njegovih učenika doda i oduzme, pošto prije nije bilo, i danas bi to moglo biti upisivanje, kucanje, tako da prije se pisalo ručno. Pa su mogli nešto dodati, oduzeti ili komentar neki napisati, pa poslije šejh misli da je to od njega i tome slično. Imamo primjer od toga. Recimo ravija Kajs ibn Rabija. Taj ravija znači nije imao nikakvu prigovor sa strane adaleta vjeri. Znači je bio na najviši stepen do pobjedanja. Međutim, njegovi hadisi su hadithu metruk. Znači njegovi hadisi su jako slabi. Da za neku raviju skaže da smo hadis metruk znači ostavljen hadis, uopšte se ne uzima u obzir. Zašto je na tom stepenu? Kaže, zato što je njegov sin u njegovoj knjizi dodavao, pisao hadise koje on nije čuo. Znači, koje on nije čuo, pa onda, kada je dodao, pisao u njegovoj knjizi hadise koje on nije prenio svojih šehovara, on je poslije, kada je čitao svoje knjige, prenosio te hadise, a te hadise uopšte nije čuo. I naravno drugi učenjaci to znali, preostali, kad su ustanovili taj problem kod njeg, onda znači to obznanje naravno i turike hadisevu, znači ostavljanje hadise, metruk ravija, uzme se hadisevu apsolutno njegove. Otko zna šta je čuo, šta nije čuo, uglavnom znači imao je taj problem. Znači to znači da taj problem je jako ozbiljan. Također ravija Abdullah ibn Salih, a on je bio jedan od pisara učenjaka Lejta. Imao je komšiju svoga, imao svoga komšiju koji je bio jako sposoban u kopiranju rukopisa drugih ljudi. Pa je taj njegov komšija znao, namjerno to radio, pisao bi hadise da na istom materijalu na kojem je pisao Abdullah ibn Salih. Pa bi njemu bacio u njegovo dvorište taj materijal. A onda bi u njegovo dvorište, njegovu kuću. Pa bi oni koji su bili u njegovoj kući i on sam bi mislili da je to u stvari njegovih papira, nešto mu se izgubilo, hartija na koji je pisao hadis, pa bi on to sakupio, ovdje riječ o rekad, znači vrsta kože na koju se pisao, da nije bilo papira, pa bi on to dodao u svojoj knjizi gdje je pisao hadise. I naravno pomiješao. Ovaj mu ubacivao hadise koji nisu uopšte hadise, koji su lažni. Pa je onda znači prenosio hadise koji ima munkera, znači jako, jako velike slabosti koje su jasne i vidljive znači onim poznatim imamima hadisa. I zbog toga je znači ovaj ravija došao na stepen da su njegovi hadisi ostavljeni. Sufjan ibn, znači Abdullah ibn Salih, znači je bio poznat po tome, znači da je to bio njegov razlog, zbog tog njegovog komšija. A onda Sufjan ibn Vakija, to je treći, navodimo ove primjere, poznati imam i u hadisu i kao učenjak, međutim on je imao varraka, imao je osobu koja je prepisivala njegove knjige. Ta osoba nije bila pouzdana koja je prepisivala njegove knjige. Pa bi znala ubacivati određene stvari koje Sufjan ibn Vakija koji nisu od njegovih hadisa, koje je čuo svojih šehova, ubacivao u njegove hadise. Pa su mu došli tom ravi, Sufjan ibn Vakija, al-đarrah, došao mu je Ebu Zura i Ebu Hatim, poznata dva velikana imama hadisa, i to obojca su bili specijalisti za skrivene mahane nedostatke u hadisima, i oni ga posavjetovali, rekli njemu,
kaže u tvojim hadisima koje ti prenosiš ima problem, ima munker, ima jako, jako negativni strani stvari koje inače se, koje u drugim istim takvim hadisima nisu prenesene od drugih učenjaka, odnosno drugi imama, drugi ravija. Pa on je pitao, pa dobro, šta da radi? Pa on je rekao, kaže ti, trebaš, kaže, tog svog osobu koja ti radi sa prepisivanjem hadisa, trebaš ga skloniti, da ti on ne radi. I on je pristup dogovorio sa njima da će tako raditi. Međutim, prošlo određeno vrijeme i Ebu Zura i Ebu Hatim su mislili da je on tako i radio. Međutim, opet, nakon određenog vremena, ustanovili su tvrdili da opet ima takvi hadisa koji ima munkera dosta. I nakon toga, nakon što su ga upozorili, i nakon što su upozorili, i dalje nastaju sa time, naravno, kada je obznanio njegovo stanje, postoje od hadisa, znači postoje odnosno od ravija, za koje je rečeno jel, da se njegove hadise ne uzima, da prenosi munkere hadise i uopće se ne uzima njegove hadise. A sve je to bio razlog ovo, znači knjiga u kojoj je bilježio svoje hadise, koji je pisao hadise. Dobro. A dobro, ako neko kaže, pa dobro, šta je onda sa drugim učenjacima hadise? Recimo ima Malik, recimo od najvećih imama hadisa, znači on svoju knjigu koju je bio pisao, bilježio hadis, recimo po knjige Muvata, znači on nije davao nikom od svojih ni učenika, ni od bliskih, ni od daljnjih. Kada bi on došao, znači bila halka prenošenja hadisa, on bi lično prisustvao, dao bi svome učeniku knjigu Muvata, on bi iz te knjige čitao, a ljudi bi prenosili, zapisivali to što on čita. I ako bi se nešto, neka riječ, neka greška prilikom čitanja, prenošenja utvrdila, on bi rekao tu nije tako, nego ovako i tako dalje. I to bi se završilo. Znači, u njegovom prisustvu se pročita, nakon što se pročita, on uzme knjigu i nosi je sa sobom i niko ne može doći do nje. I normalno da je na taj način sačuvao ono što je on zabilježio i prenio od učenjaka, od svojih šehova vezano za hadis. Znači, to je ta pouzdanost i preciznost i u pisanju hadisa. Ovo je jako bitno. Jer ne može se sve što se prenosi hadisa da se zna napraviti, da se samo hipsom prenosi. Da su tako učenjaci prenosi, znači nastao bi veliki haos od ono što se prenosi. Dobro. Četvrti šart, da sad smo spomenuli tri. Četvrti šart, ovdje spomenuo Ibn Hadžar, kaže vala šadim. Kaže da hadis nije šad. Ili kako drugi učenjaci kažu, min gajri šudud, da u hadisu nema, šad kod nas se može prevesti kao neka anomalija, nedostatak, devijacija, da u hadisu nema neka anomalija devijacije. Šta znači šad? Uglavnom u definiciji šad hadisa, na čemu je velika skupina učenjaka, a to je, kaže, ma jervihi fiqa muhalifen men huve autaku minhu au aktaru adada. Kaže, šad hadis koji ima određenu maliju devijaciju, je, kaže, onaj hadis koji prenosi pouzdan ravija, fiqa. Međutim, to što prenosi muhalifa, on je opriječan ravijama jednom ili više njih koji su pouzdaniji od njega. Znači, on je došao sa nečim, prenosi nešto, ali je to što prenosi opriječno onome što prenosi od istog šeha, pouzdaniji ravije od njega. I odnosno, odmah se na osnovu toga zna da to što on prenosi, da je to problem. Jer nemoguće da pouzdaniji ravije od njega, preciznije ravije, i to veći broj od njih, da oni to ne prenesu što je on prenio. Takvi hadisa imamo dosta. Primjera tog tipa je mnogo. Recimo, poput hadisa uzimanja mesha po čarapama. Osnovni hadis od Mughire ibn Šubete mutefeku na lihi, u njemu je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio mes po mestvama. A onda dođe drugi rivajet od Mughire ibn Šubeta, izvoji se jedan ravija i kaže da je učinio mes po mestvama i po čarapama. I taj ravija, iako je on pouzdan, on se izdvojio u odnosu na drugih preko šest ravija koji su pouzdaniji od njega. Nisu spomenuli čarape uopšte. I na osnovu toga zaključuje da ovo što on prenio, da u tom ima problem. Da u tom ima problem, jer nemoguće da ovi ravine koji su poznani od njega ne prenesu tu vrlo bitnu riječ, a on prenio. I zbog toga su ocijenili ovaj hadis, većina učenjaka hadisa, što je ispravno da je hadaif.
Pa onda hadis u kojem je došlo, koji bilježi Hakim u Mustedreku, Ibn Hibban, Ibn Huzeime u svom sahihu, Ibn Huzeime u sahihu, to je njegov rivajat poznatiji, a to je ono mrdanje na tešahudu kada osoba ispruži, čini šaret sa prstom, da se kane ju harriku, da je mrdao poslanicom za prstom. Taj dodatak, kane ju harrikuha, da je mrdao sa prstom, tu se izdvojio jedan ravija. Zijad ibn, Kudame ibn Zijad. On se izdvojio sa tim dodatkom da se mrda prstom. Znači, on se izdvojio sa tim dodatkom u odnosu na 12 drugih ravija koji su pouzdani i oni nisu spomenuli taj dodatak. I na osnovu toga su, znači, većina muhadisa ocijenili da je taj dodatak da je neprihvatljiv. Iako on pouzdan ravija. Znači, da to što je on dodao da je neprihvatljivo. Naravno, sad ima tu jedan drugi problem, spomenut ćemo tu ovdje, a to je da je dodatak od pouzdane ravije da se prihvata. To je poznato pravilo, govorit ćemo o tome što kad dođe vrijeme. Međutim, ima tu šart. Kada se dodatak od pouzdane ravije prihvata? Kada nije oprečno ono što sprenije druge ravije pouzdanije od njega. A sad da vas ne buni to, recimo, i sad se to vraća na ijtihad u ulemi. Neki učenjaci i ovaj hadis što smo malo prije spomenuli za potiranje po čarapama ocijeni prihvatljivim, jer je pouzdana ravija prenio. Dok imami hadisa, pouzdani, veliki imami hadisa, kažu da je slab hadis. Pa također ovaj hadis za mrdanje prstom. Neki od učenjaka su ocijenili da je hadis prihvatljiv. Prvi ocijeni Huzejme da je hadis vjerodostojan. Pa je Šejh Albani, savremeni učenjak, ocijenio vjerodostojan. Po osnovu njega su ocijenili Ibn Baz da je prihvatljiv hadis. Ibn Uthejmin, pa su radili po tom hadisu da se mrda prilikom išareta, prilikom učenja tehijatu, ne tehijatu, kad se išareti za prstom. Međutim, znači imami hadisa ocjenjuju da taj hadis da je slab. Da je slab zbog ovog čega ima problem ovdje šuzuz. Ima tu anomaliju, devijaciju. Devijacija je tog tipa da pouzdan ravija prenese oprično nešto, oprično onome što prenose pouzdanije ravije od njega. A onda imamo još imamo hadis koji je sličan ovome. Mislim, problem doći na taj hadis. A to je da slab ravija prenese nešto što je oprično onome što prenosi pouzdane ravije. Taj hadis tetete je gajru mahfuz. Gajru mahfuz znači, doslovno bilo, nije sačuvan. Znači, došao oprično, on kud je slab ravija, kud je došao s nečim što pouzdane ravije nisu to spominjali, u istom tom hadisu. Ja. Dobro, doći na taj hadis, govorit ću o njemu. Uglavnom, naveli smo primjer toga što znači da hadis ne smije imati u sebi, znači, tog šuzuza, anomalije, devijacije. Znači, ovog tipa. Peti šart, Mađer ga ovdje naveo, kaže gajru muallel, da hadis nema ille, vala ille, kod drugi učenjanska kaže vala ille, da hadis nema, znači ille, ille znači u osnovu bolest. A u stvari u hadisu znači da nema skrivenu mahanu. Ille znači skrivenu mahanu. Što znači skrivenu mahanu? Znači, hadis dođe vanštinom potpuno vjerodostojan. Lanac prenosilaca, spojen, ravije, pouzdane, sve u redu. Tekst koji se prenosi od prilike, to je to, jel? A onda ima problem neki. Ima neku skrivenu mahanu, na osnovu te skrivene mahane se ocijeni, kaže, hadis je slab. A uglavnom, te skrivene mahane su znali, skrivene mahane unutar hadisa su znali i otkrivali veliki učenjaci hadisa, imami hadisa. I to se zna tačno naprste koji su učenjaci bili, ono što kod nas kaže ono za neko ko je ekspert, nećemo doktor toga, znači to su bili specijalisti za tu oblast, da su znali znači skrivene mahane unutar hadisa, poput imama Buharije, Dara Kutnija, Sufjan ibn Ujejne, Abdurrahmana Mehdija i tako dalje, znači ti učenjaci su znali, i Nesaj, imam Nesaj, znači znali su skrivene mahane unutar hadisa i pojasne određene hadisa, znači vanštinom hadis izgleda u redu, lanac prenosilaca u redu, međutim ima neki problem unutar tog hadisa. Navešemo primjer jednog hadisa. Recimo, poput hadisa bilježi ga Abdurezak u svom Musanefu. Inače, knjiga Musanef, hadijska zbirka, ona je karakteristična po tome što su u nju sabrani predaje od ashaba i od tabijina po meselama, određenim meselama. Mimo hadisa, ovih osnovnih hadisa od poslanika, tu su dodate i predaje od
ashaba i od tabijina. Uglavnom, Abdurezak u svom Musanefu i Hakim u Sedrekova hadis navode od Esme binti Umejs, da ona kaže, prisustovala sam, kaže, ona sama za sebe kaže. Znači, bilježi ga Hakim u svom Mustadreku i Abdurezak u Musanefu. Kaže, ona prisustovala sam, kaže, Uda i Fatime za Aliju radijallahu anhum. Kaže, febesare biha nebiju sallallahu alaihi wasallam, pa kaže, pa je ugledao poslanik sallallahu alaihi wasallam, koga? Ugledao Esmu bintu Umejs. Pa je pitao, ko je ova žena? Pa kaže, pa je pitao, znači pitao njih ko je žena, pa kaže, ja sam odgovorila, kaže, Esma bintu Umejs, pa sam rekla da sam ja, svoje ime spomenula. A onda on kaže, pitao poslanik, kaže, ti fize važi ibnati resulans, kaže, jer si došla, kaže, da prisustvuješ, kaže, Udaj kćerke Allahovog poslanika, kaže, ja sam odgovorila, neam, da, jesam. Kalet, pa onda, kaže Esma bint Umejs, kaže ona, feda'ali, pa mi je dovio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, putio dovu za nju Allahu dželešanu. To je tek saviza. A onda šta je ovdje problem u hadisu? Problem ovog hadisa je u čemu? Problem ovog hadisa u tome što Udaja Fatime za Aliju radijallahu anhuma je bila druge godine po hidžri. Znači druge godine od hidžri. A Esma bint Umejs, ona je bila tad u Abesini. Bila udata, bila znači sa Džaferom. Bila sa Džaferom u Abesini. I vratila se tek 7. godine po hidžri. I sad je nemoguće da ona prisustvovala znači svadbi. Znači to je neka skrivena mahana. Znači vanštino sve u redu. Lanas prenosilaca, događaj nije ništa neobičan. Nema ništa neobično. Međutim, šta je ovdje problem? Problem je znači sa ove strane. I o tom su govorili učenjaci. Recimo imam Dehebi kaže hada hadid galat, ovaj hadis je grešan, kaže. Kaže, vjerovatno je došlo, možda da je neki ravi napravio grešku, umjesto da navede ime njene sestri Selme, naveo njeno ime od Esme bint Umejs. Njena sestra je mogla biti prisutna, ona je bila tada u Medini. A ona nije mogla biti prisutna, je bila kak je došla 7. godine po hidžri. E to je znači, to je jedan primjer, klasičan primjer skrivene mahane u hadisu. A takvih primjera ima dosta. Znači, takvi primjer ima dosta. Može se desiti ovdje, znači ovdje je problem došao sa strane historije. Može doći problem sa strane, recimo, teksta, nekad unutar teksta dođe nešto, a hadis vjerodostojan po pitanju lanca prenosa. Međutim, unutar teksta dođu neko tumače, nešto što je totalno oprično od drugih šerijatskih tekstova. I takvih hadisa ima. Takvi hadisa imamo, navećemo primjere kad nam dođu, kad dođu skrivene mahane, došli nam posebno da govorim o skrivenim mahanama hadisa, pa ćemo navesti nekoliko primjera toga. Znači imam poznate primjere koji su učenjaci navodili. Dobro. E, onda Ibn Hadžer kaže sljedeće. Ovo sve smo dosta tumačili ono što je rekao vezano za definiciju vjerodostojnog hadisa. Pa on kaže, tetefavetu, rutebuhu bitefavuti hadilasav. Kaže, stepen vjerodostojnog hadisa se razlikuje od različitosti ovih karakteristika pet. Na što misli? Misli ovdje znači na spojenost lanca prenosilaca, znači spojenost se da unutar toga ima detalja, onda adale, pravednost ravije, pa temamu dabt, odnosno pouzdanost ravije, pa ademo šoluz, da nema određene anomalije, devijacije unutar hadisa, i ademo ile, da nema skrivene mahane. Međutim, šta se ovdje precizno, tačno misli, kao što kaže ovdje komentator, čovjek koji komentariše ovaj metan, kaže, ovdje se najpreciznije misli, kaže, temamu dat, pouzdano stravi. Znači, vraća se na njegov hifz i ono što je bilježio u svojoj knjizi gdje je pisao hadisa. Znači, koliko je bio pouzdan ravija po pitanju hifsa i pisanja hadisa, toliko mu je hadis na stepenu, najviše stepenu vjerodostojnosti. Koliko je tu bio slab, znači onda mu je stepen vjerodostojnosti hadisa na nižim deređama. Pa je onda ovdje naveo
naveo ovdje komentator ono opće poznato, opće poznato, završit ćemo sa time, opće poznato stepene tih hadisa. Pa recimo, učenjaci kada govori o stepenu, znači koji su hadisi na najvišim stepenu vjerodostojnosti. Pa kažu, hadisi na najvišim stepenu vjerodostojnosti su, imamo ta neka dva tumačenja. Prvo, hadisi na najvišim stepenu vjerodostojnosti su oni, kaže, koji su preneseni sa najvjerodostojnijim lance prenosilaca. Znači, to su, kaže, najvjerodostojniji hadisi. Primjer tih hadisa je ono što mi znamo, onaj takozvani lanac Sisele Dehebije, zlatni lanac prenosilaca, s tim da ima razvijel učenjaka koji je najvjerodostojniji lanac prenosilaca hadisa. Pa recimo, jedna skupina učenjaka da je najvjerodostojniji lanac prenosilaca hadisa, hadis An Malik, An Nafija, An Ibn Omer. Hadis koji se prenosi od Malika, od Nafije, a on od Ibn Omera. Najvjerodostojniji i najkraći lanac prenosilaca. Znači ima Malik zabilježen u svom Muvetu, završena priča. A onda imamo, taj stav inače izabrao imam Buharije, drugi učenjaci, drugi imami hadisa. Da je to najpoznaniji lanac prenosilaca. Drugo mišljenje, da je najpoznaniji lanac prenosilaca hadis koji prenosi od Zuhrija, ono od Salima, Salima ibn Abdullaha, sin Abdullaha, a Salim prenosi od svoga, od oca, a to je Abdullah ibn Omera. Da je to u stvari najvjerodostojniji, odnosno zlatni lanac prenosilaca. Znači, Zuhri, Salim, Ibn Omer. Pojenta da su ova lanca se vraća na Ibn Omera ashaba. Onda imamo treće mišljenje koje kažu, hadis koji se prenosi od Alije radijallahu anhu, da je najvjerodostojniji lanac prenosilaca Muhammed ibn Sirin, Ubejde Selmani, od Alije radijallahu anhu. A onda hadis koji se prenosi od Ibn Mesuda, hadis koji se prenosi od Ibrahima Nehajija, od Alkameta ibn Kajsa, a on od Abdullah ibn Suda. Uglavnom vidimo da su sve su to lanci prenosilaca gdje imaju trojica ravija, naravno do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A onda skupina učenjaka kaže da ne priliči da se ranguju lanci prenosilaca, da budu jedni ashabi bolji vjerodostojniji od drugih ashaba. Jer ashabi su na istom stepenu pouzdanosti. Tako da kaže, bolje i ispravnije reći u stvari, najvjerodostojniji lanac prenosilaca od Ibn Omera pa je taj. Najvjerodostojniji lanac prenosilaca od Abdullah ibn Mesuda je taj. Najvjerodostojniji lanac prenosilaca od Ebu Hurire je taj. Znači na takav način da se to navodi. A ne na način, ili najvjerodostojniji lanac prenosilaca od Abdullah ibn Abasa je taj. Recimo poznate, Sufjan ibn Uvejna, Amr ibn Dinar, Abd ibn Abbas. To je najvjerodostojniji lanac prenosilaca od Ibn Abasa. Da se na taj način ranguje. U svakom slučaju, znači, skupina učenjaka smatra da ovi hadisi, koji god se hadis prenese sa najvjerodostojnijih lance prenosilaca, svejedno koji od ovih 5-6, da su to najpouzdaniji i najvjerodostojniji hadisi. Svejedno, znači, koliko bilo, koliko rivajeta preneseno, mimo motivatri hadisa, naravno. Mi ne govorimo sad o motivatri hadisa. To je jedno poimanje, jedno tumačenje. A onda kaže, to je na najvišem stepenu, kaže, onda imamo stepen koji je niži od toga. Također vjerodostojni hadisi, međutim, nisu ravi na tom stepenu. Prenosi se recimo drugi ashaba, poput Ebu Musa el-Ešarija. Poput, recimo, hadis koji prenosi od Ebu Hureyri. Znači, lanac prenosilac koji prenosi od Ebu Hureyri. Pa, i prenosi vjerodostojnim hadisma. Međutim, nije na stepenu ovih prvih lanaca prenosilaca. To je što se tiče, znači, vjerodostojnost hadisa s obzirom na lanac prenosilaca. Ali ono poznatije stepenovanje vjerodostojnih hadisa se vraća, to je klasično što se spominje u knjigama Musnedu hadisa, a to je u stvari da su na najvećem stepenu vjerodostojnih hadisa sljedeći. Prvo, kaže, ma ahređe od Buhariju i Muslim. Ono što bilježi Buharija i Muslim, sva dva sahiha, znači hadis mutefekun alih je najviši stepen vjerodostojnosti. Druge, ono kaže što bilježi imam Buharija. Zašto? Zašto je hadisi imam Buharije data prednost u većini učenjaka hadisa u odnosu na hadise imama Muslima? Zašto? Zato što su šartovi uvrštavanja svih hadisa kod Buhari bili jači od šartova koje imao Muslim. Treći najvjerodostojniji hadisi su ono što bilježi imam, što se izdvojio imam Muslim. Znači, da pomenu, znači, prvi je mutefakun alejhi.
Hadis je bio mu tefeku na lijeh morali bilježbi are muslim sva dva sahija od istoga shaba. Šarte bude istoga shaba. Mogu biti neke razlike u tekstu hadisa. Neke manje razlike. Drugi je stepen ono što ćemo se izdvojio imam Buharija sa hadisima. U svom sahiju. Treći stepen najvjerojatnijih hadisa ono što sa čime se izdvojio imam muslim u odnosu na Buhariju. A onda četvrta kategorija najvjerojatnijih hadisa, hadis vjerodostojan koji se prenosi, znači u čijem lancu prenosilaca imamo ravije koje su uvrstile imam Buharija muslim u svoja dva sahija. To je ono što kaže hakim u Sedreku, sahihun ala šartil Buhari va muslim ili sahihun ala šartil, znači vjerodostojan kaže po šart Buhari muslim. Šta šart Buhari muslim? Znači iste ravije u lancu prenosa se spominje Buhari u svom sahihu, a taj hadis nije recimo u njihom sahihu, pa je imam hakim u svojom Sedreku izdvojio te hadise sakopio. Peti hadis. Peti, znači to stepeno rangiranje najvjerodostojnijih hadisa. Peta kategorija, to je hadis vjerodostojan po šartu Buhari. Šesto, hadis vjerodostojan po šartu muslima. I sedmo, hadis vjerodostojan nije po šartu ni muslima ni Buhari. To je opće poznato. Ovo vrsta rangovanja najvjerodostojnijih hadisa je najpoznatiji najrešenijih učenjaka hadisa, mustalahul hadisa. Znači da spomenu, opet, znači, mutefeku na lehi, prvo, drugo što se čime se izdvojio Buharija, treće čime se izdvojio muslim, četvrto, hadis vjerodostojni po šartu Buhara i muslima, peto, hadis vjerodostojan po šartu Buharije, šesto, hadis vjerodostojan po šartu muslima i sedmo, hadis vjerodostojan, a nije ni po šartu ni muslima ni Buharije. Nakon ovoga nam dolazi već govor, znači o detaljima ostalim, dolazima Hasan hadis i tako dalje, govorit ćemo o tome inšala u narednom predavanju inšala. Molim Allah da bude dokaz za nas i da nam ovo bude na mizanu dobri djela na ahiretu inšala.